Razvojna agencija Republike Srpske u saradnji sa Razvojnom agencijom grada Istočno Sarajevo provela je trodnevnu obuku o temi instrumenti za identifikaciju i sprovođenje razvojnih projekata. Cilj je da se polaznici osposobe za rad na realizaciji projekata prema fondovima Evropske unije i drugim donatorima. Želio bih da naglasim da su 22 projekta koje su upravo započeli pisanjem na ovakvim obukama dobila finansiranje u iznosu od 1.600.000 konvertibilnih maraka i također prema posljednjem godišnjem izvještaju o malim i srednjim preduzećima imamo primjetan rast broja projekata koje sprovode lokalni organi vlasti kao i rast ukupne vrijednosti projekata u odnosu na prethodne godine. Značaj ovih obuka ima više aspekata, ali onaj neki primarni cilj jeste priprema i poboljšanje kapaciteta učesnika iz organizacija s naše teritorije da poboljšaju svoje znanje u pripremi pisanju projektnih predloga po metodologiji Evropske komisije. Obuka se realizuje u saradnji sa Ekonomskim fakultetom PALE Univerziteta u Istočnom Sarajevu, čiji predstavnici promovišu dvije nove organizacije, Naučno-istraživački centar Ekonomskog fakulteta i Studentski preduzetnički inkubator. U timu Ekonomskog fakulteta rade mladi saradnici, viši asistenti i docenti. U narednom periodu imaju za cilj da sprovedu niz projekata koji bi imali namjeru da pomognu mladima, sa jedne strane da se aktivnije uključe u realizaciju svojih start-up biznisa i svojih start-up ideja, a sa druge strane da u saradnji sa privredom i drugim institucijama iz javnog sektora pomognemo određene projekte vezane za razvojne aktivnosti naše opštine, lokalne sredine, pa da. Razvojna agencija je do sada održala 14 radionica koje je uspješno završilo 270 polaznika iz 41 lokalne samouprave.